Dobar dan, poštovane gledateljke, poštovani gledalci. Danas pričamo o jednoj aktuelnoj temi, odnosno o tome kako Francuska vidi Zapadni Balkan u prethodnih 10 godina za vreme administracije 2 francuska predsednika, François Hollande i Emmanuela Macrona. Dakle, govorimo o periodu 2012-2022. godina. Mislim da je ova tema izuzetno važna danas iz više razloga. Kao što znamo, u maju mesecu zvanično stupio na dužnost novi stari predsednik Francuske, Emmanuel Macron, osvojio je svoj drugi mandat i kada to imamo u vidu, jasno je da nešto što je bilo pre toga, odnosno sve aktivnosti između dve države, odnosno država ne samo Srbije i Francuske, već i Francuske i država na Zapadnom Balkanu, u ovom kontekstu treba da analiziraju kako će teći i dalji odnosi se razvijati i u tom pravcu, posebno kada je u pitanju i period, važno pitanje, evrointegracija. Ovde sam stavila nekoliko fotografija koje upravo govore o tome koliko je istorija, koliko su događaje iz istorije, određene okolnosti veoma bitne za istoriju ne samo francusko-srpskih, već i odnosa Francuske prema drugim državama današnjeg Zapadnog Balkana, ali koliko su to upravo temelji na kojima i današnja Francuska gradi svoje diplomatske akcije, gradi svoje strategije prema Zapadnom Balkanu. Vidjet ćemo kasnije kako i kada je ona to gradila, a ovde samo bih pomenula, dakle, za francusko-srpske odnose značajan period istorije Prvog svetskog rata, vidimo fotografiju, plakat Srpskog dana 1916. godine, vidimo fotografiju srpskog i francuskog vojnika, vidimo jednu fotografiju koja govori o prijateljstvu Francuske i Srbije, to je upravo nastalo u periodu obeležavanja 180 godina od uspostavljanja diplomatskih odnosa Francuske i Srbije, što je obeleženo tokom 2018. i 2019. čitavim jednim nizom manifestacija, ali i povodom kraja 100-godišnjice Velikog rata. Takođe, ja sam ovde žela da pokažem da slično postoji i jedna duga tradicija istorijska koja se danas neguje u francuskim odnosima i sa drugim državama Zapadnog Balkana, pa vidimo da ta udruženja i društva koja neguju tu tradiciju odnosa postoje i u Makedoniji, kao što je ovo društvo prijatelja Francuske i Makedonije. Takođe, ovde vidimo i zgradu nekadašnjeg poslanstva Francuske na Cetinju, koje je sve dok i Cetinje jeste i danas jedan spomenik koji ukazuje na te crnogorske odnose. I naravno, ovde vidimo Hotel Palace u Beogradu, gde je bilo smešteno u stvari sedište Francuskog kulturnog centra 1941. godine, čime u stvari želim da kažem koliko su ta udruženja francusko-srpska i sa druge strane Francuski kulturni centar veoma važne spone za građenje ovih odnosa i vidjet ćemo koliko su one bile korišćene i u ovom periodu 2012. do 2022. godine. E sada da krenemo od François Hollande, od toga njegovih u stvari odnosa prema Zapadnom Balkanu. Pre toga žela bih da kažem da je, dakle, François Hollande pobedio na predsedničkim izborima 2012. godine Nikolu Sarkozija. Time je u stvari levica u Francuskoj posle jedne duže pauze došla na vlast i naravno da je ovo značilo određene promene kako u unutrašnjem, tako i u spoljnopolitičkom životu Francuske. Inače, od samog François Hollande, francuska štampa je, koga je francuska štampa nazivala gospodin normalni, se dosta toga očekivalo. Očekivalo se da će on uspeti da ojača prisustvo Francuske u Evropskoj uniji, da omogući Francuskoj da prebrodi jednu ekonomsku krizu i naravno da time i osnaži ekonomiju Francuske, da se upusti u borbu protiv korupcije,
da te poreze koje su plaćali bogati i manje bogati uskladi u naravno korist onih koji su manje bogati. Tako da su to sve ta ključna pitanja koje su se upravo očekivala od Olanda da on reši, i on je zaista neko ko se pre svega orijentisao ka tom unutrašnjem političkom životu Francuske i ka odnosima ka Evropskoj uniji, odnosno to je pre svega bilo pitanje normalizovanja eurozone, a ono što se pojavilo tokom njegovog predsjedničkog mandata od 2015. godine jeste ona migrantska kriza. I takođe treba reći da u ovom periodu zemlje Zapadnog Balkana, Srbija, naravno ostale zemlje koje su negde tragale za tim putevima evrointegracija, u stvari nisu bile u fokusu Olandove administracije. Ono što bih samo podsjetila jeste da je Oland 2012. godine, kada je predstavljao svoj predsjednički program, upravo svoje odnose ka Evropskoj uniji pre svega definisao kroz jedan paket ekonomskih tačaka, i on je se okrenuo ka tim stvaranju euroobveznica, to jeste tog sistema koji je osmislio kao sistem uzajamne pomoći, dakle i nekom načinom kojim bi se finansirali budući veliki projekti Evropske unije. I on je tada rekao i uvideo tu krizu eurozone, rekao je da on uviđa da Evropa ima puno nedostataka, ali da je ona zajednica Evropljana, da on veruje u nju i da svi zajedno moraju da se orijentišu ka toj Evropi rasta, kako on kaže, Evropi solidarnosti i prema protekcionističkoj Evropi. I dakle, njegov prioritet jeste bilo redefinisanje odnosa unutar same Evropske unije, unutar odnose unutar, dakle, dve ključne sile motora Evropske unije, Francuske i Nemačke, i jeste se usmerio ka tom suzbijanju rasta evroskepticizma, ali je definitivno Zapadni Balkan za François Hollande bio u stvari u potpuno drugom planu. Ipak ono što je negde ohrabrilo zemlje Zapadnog Balkana u kontekstu evrointegracija, kada je reč o Olandovoj administraciji, jeste 2013. godine, kada je Oland posetio Sloveniju, to je bila zvanična poseta, i on je tu negde, dakle, u vreme kada i Hrvatska postaje članica, na samim granicama Evropske unije i Zapadnog Balkana, upravo poručio, odnosno poslao jednu poruku regionu, gde on kaže da vrata Evrope, citat, ostaju otvorena za balkanske nacije spremne da igraju na kartu pomirenja. I on se tu u stvari osvrnuo na tada dosta negativne stavove evropskog i francuskog javnog mnjenja, dakle mnjenja u samoj Francuskoj u kontekstu proširenja Evropske unije, i upravo istakao da ipak zemlje Zapadnog Balkana treba da nastave taj proces evrointegracija, i svakako treba istaći da je, kada govorimo o toj reči pomirenje, ona negde ključna reč na kojoj Oland tokom čitavog svog mandata, kada se taj mandat posmatra u kontekstu ovoga što je u stvari evrointegrativni proces čitavog regiona, je bila u stvari ključna. I tu je, dakle, još uvek prisutan taj snažan, jak eho onih sukoba 90-ih, koji je stvarao jednu lošu sliku ne samo Srba, naravno najviše Srba, ali i čitavog regiona. I u tom kontekstu normalizacija, pomirenje, dobrosusedski odnosi su ti termini koji konfiguriraju u odnosima, odnosno u svim diskursima u kojima se pominje Balkan, balkanske države od strane Olanda i njegove administracije. 2015. godina, kao što sam već rekla, jedna izuzetno
teška godina za Evropu, godina jeka migracione krize. Tu je veoma važno pomenuti sastanak Francoa Holanda i Angele Merkel avgusta 2015. godine. To je u stvari cilj da se dođe do toga da kako i na koji način Evropska unija da se izbori sa ovom krizom koja je bila najveća kriza u proteklih 50 godina i ono što je posebno bitno jeste da je ovde ta balkanska ruta, dakle ruta kojom su Francuzi, Sirici, Afganistanci, Iračani, svi ti narodi iz migranti u stvari prilazili, ulazili u Evropu i Evropsku uniju, stizali do Evropske država, što im je bio cilj, i sada tu se u tom kontekstu formulišu i ti prioriteti evropske politike. To je bio prioritet za Holanda. Oni sada, Holandova administracija, francuska javnost, posebnu pažnju posvećuju kako u stvari oceniti uloge i ulogu samog Zapadnog Balkana, pojedinačnih zemalja, kako oni prihvataju same izbeglice i kako stvoriti taj jedan objedinjeni spisak sigurnih zemalja, dakle, onih zemalja čiji državljani u stvari neće biti smatrani za legitimne tražioce, pardon, azila, odnosno, dakle, one kojima ne treba dati azil. Drugi samit koji je veoma bitan jeste samit iz 2016. godine. Ovaj samit je organizovao sam François Hollande i on je tada okupio predsednike vlada balkanskih zemalja, što imamo prvi put, dakle, od 2012. znači dve godine kasnije, on je uspeo da organizuje jedan takav samit. Njemu su naravno prisustovali i visoki evropski zvaničnici kao Federica Mogherini, Johannes Hahn i predsednici vlada evropskih zemalja kao što su Nemačka, Austrija, Italija, Slovenija i naravno Hrvatska. I veoma je bitna ova Holandova izjava na konferenciji za štampu nakon samita, gde on kaže da on uviđa nesigurnost u regionu Zapadnog Balkana, posebno oko nastojanja tih zemalja da se pridruže evropskom bloku. On je naglasio, držat ćemo svoju reč i nastavit ćemo da radimo na stabilnosti i bezbednosti na Balkanu, a zemljama regiona poručujemo da se proces proširenja Evropske unije nastavlja. Dakle, zašto je ova godina važna za Evropu, zašto je bilo važno poslati ovu poruku Zapadnom Balkanu? Pa odgovor je u Brexitu. 2016. godine dolazi do Brexita i u stvari trebalo je zemljama Zapadnog Balkana reći da ta odluka Velike Britanije da napusti Uniju u stvari neće uticati na proces integracije regiona Zapadnog Balkana i da se nastavlja, dakle, onaj proces koji je već definisan u prethodnom periodu i opet ovde vidimo da se govori o pomirenju, o bezbednosti, o tome da se, o stabilnosti regiona. To su, dakle, neki ključni zahtevi pored onih tehničkih zahteva koje u tom procesu evrointegracija Francuska i druge zemlje Evropske unije su postavljale pred države Zapadnog Balkana i to je ta Holandova politika prema Zapadnom Balkanu. Pored ovog zaključka samita, koji je bila u stvari potvrda te evropske perspektive zemalja Zapadnog Balkana, veoma je važno da i interesantno da Holand primenjuje svoje politici prema Zapadnom Balkanu jednu veštinu, instituciju korišćenja te kulturne diplomatije u kontekstu stvaranja nekih mehanizama koje su već korišćeni kroz francusko-nemačko približavanje u kontekstu stvaranja Evropske unije i tu je stvoren takozvani RAJKO, odnosno Regionalna kancelarija za saradnju mladih Zapadnog Balkana. 2017. je ona počela da radi, ali je na ovom
ovom samitu upravo začela se njena ideja i ona je, dakle, kao što sam rekla, inspirisana francusko-nemačkom kancelarijom za mlade, koja je zaista imala veliku ulogu u tim francusko-nemačkim integrativnim procesima prilikom nastanka Unije i vidimo da François Hollande, dakle, i njegova administracija pokušavaju da na Balkanu primene one mehanizme koji su postojali već i koji su korišćeni u prethodnom periodu i naravno da Rajko, odnosno ova regionalna kancelarija za mlade, posebno ističe i propagira saradnju, pomirenje u regionu i naravno evrointegracije, ali ono što je posebno važno da se i dan danas, pošto ova organizacija i danas funkcioniše veoma uspešno, jeste mobilnost i komunikacija između mladih u regionu kroz neke konkretne akcije. Takođe, kada govorimo sada o ocenjujemo u stvari Holandovu politiku i odnose prema Zapadnom Balkanu, ono što je pod jedan veoma bitno jeste da tokom celog mandata François Hollande, dakle, u svim tim javnim nastupima, François Hollande podržava ideju evropske perspektive za zemlje Zapadnog Balkana, pri čemu treba zaista imati u vidu da je Francuska u ovom periodu još 2008. godine priznala Kosovo kao nezavisnu državu i kada kaže Zapadni Balkan, ona tu misli da postoji 6 država na Zapadnom Balkanu, ali ono što je takođe na čemu je Hollande insistirao jeste nastavak dijaloga takođe, odnosno taj neki u tom periodu začetak dijaloga Pariza i Beograda. Takođe, treba istaći da, iako je celi region Zapadnog Balkana, zbog tih nekih spoljnopolitičkih problema, kao što su već pomenute migratorna kriza, Brexit, pa i porast evroskepticizma, koji je istovremeno i porast evroskepticizma u Evropskoj uniji, ali i unutrašnjih problema kao što su takse, porezi, problemi ekonomske prirode. Dakle, da tokom čitavog ovog perioda Zapadni Balkan nije bio u fokusu administracije Holandove i u suštini Holand je stalno bio saglasan sa evropskom politikom ili sa nemačkom politikom. Dakle, Francuska u ovom periodu nije imala svoju politiku prema Zapadnom Balkanu, već je tu politiku prema Zapadnom Balkanu formirala i menjala u skladu sa, da kažemo, onim smernicama koje su davale Nemačka i Evropska unija, odnosno sledila ih je. I takođe, ono što je karakteristika Holandovog mandata od 2012. dakle do 2017. godine, jeste da nema nekih specifičnosti, osim možda jedne gde on naglašava da je Evropska unija mirovni projekat i da upravo zemlje regiona, zemlje Balkana, koje su prošle kroz to jedno tragično iskustvo građanskog rata, nacionalizma i ekstremizma i stradanja, u stvari mogu da prepoznaju da je on, i zbog toga je ta reč pomirenje često korišćena, jer se od strane Holandove administracije, Holanda pa i Francuza, pa i danas se koristi u tom kontekstu, jer se smatra da može da građanima ovih zemalja približi šta u stvari Evropska unija nudi kao moguće rešenje. Tako da je upravo ta francuska potpora tom regionalnom pomirenju možda jedina najsnažnija originalna komponenta Holandove politike prema Zapadnom Balkanu. E sada, kada govorimo o 2017. godini, tada je na čelo Francuske države došao Emmanuel Macron. On je pre toga bio poznat kao ministar u vladi Manuela Valsa, bio je ministar ekonomije, industrije i digitalizacije, podneo ostavku 2016. godine i krenuo u kampanju. On je zaista načinio jedan veliki uspeh, jer je samo za godinu dana postao jedan od najpoznatijih, najprepoznatljivijih i najprisutnijih političara u francuskom političkom životu, što mu je i donelo pobedu. On je bio neka nova nada za Francusku u tom trenutku, bio je nezavisni kandidat, mada je on ubrzo i formirao tu partiju Republika u pokretu En Marš, koja je pre
negde manje od mesec dana, početkom ovog meseca, promenila ime u Renesansa, to je sad neka nova etapa o kojoj ćemo verovatno u nekoj bliskoj budućnosti pričati. Takođe, treba istaći da je Emmanuel Macron imao i iskustvo u političkom životu kroz samu socijalističku partiju, kroz saradnju sa François Hollandom, ali da je on pre svega neko ko dolazi iz administracije, iz tog bankarskog sektora, da je bio investicioni bankar, veoma blizak Rothschildima i da je sve te svoje, da kažemo, sve te svoje znanja, iskustva uneo u politički život Francuski, to će se pokazati i u ovom periodu 2017. do 2022. godine, a verujem i nakon toga. Uostalom, to ćemo videti. Kada govorimo o njegovom predsjedničkom mandatu, Emmanuel Macron je zaista imao izuzetno zahtevan predsjednički mandat, pun izazova. Imao je proteste žutih prsluka, oni su bili tokom 2018. prelili su se na 2019. godinu, potom tu je bila sanitarna kriza koja je bila izazvana pandemijom i virusom korona, bilo je dosta zabrana kretanja, bilo je nezadovoljnih građana, takođe paralelno sa ovim bilo je i terorističkih napada i takvih situacija i na kraju kulminiralo je sve događajima oko Ukrajine od 24. februara ove godine i upravo u svetlu svega toga Francuska ulazi i ušla je u jednu ekonomsku i energetsku krizu kao i čitav svet. I negde sve to je odredilo i odnose Emanuela Makrona i prema Zapadnom Balkanu, zbog toga svega ovo i pominjem, i odnose Emanuela Makrona prema Evropskoj uniji, što je veoma bitna komponenta da bi se razumela i njegova politika prema Zapadnom Balkanu. Kada govorimo o njegovom želji da preuzme tu vodeću ulogu u Evropi, on je to već 2017. jasno istakao, to je onaj njegov čuveni govor na Sorboni, on tu govori o čitavom nizu reformi koje su ekonomske, finansije, porezi, transakcije, bezbednost je recimo izuzetno važna za Francusku i u tom kontekstu je on i govorio o reformi Evropske unije, ali tu su i političke promene unutar samih institucija Evropske unije i upravo on smatra da Evropu ideju, te osnovne ideje vrednosti Evrope treba vratiti ljudima koji žive u Evropi i čini se da je to jedna ključna tačka od koje on dalje gradi svoje odnose i kasnije kada bude rekao da je potrebno promeniti metodologiju, pa čak i ovo aktuelna ideja o evropskoj geopolitičkoj ili političkoj zajednici, vuku korene iz tih njegovih shvatanja i shvatanja onih problema koje Evropa ima. I dakle, on je tu prepoznao temeljnu rekonstrukciju Evrope i na taj način odredio svoju politiku prema Evropskoj uniji. U kontekstu kako je on 2017. godine povodom stupanja na dužnost srpskog predsednika Aleksandra Vučića u pismu napisao, ja bih izdvojila. On tu govori naravno o pomoći koje će Francuska uputiti u procesu tranzicije Srbije, o ekonomskoj saradnji, jačanju, približavanju i tako dalje. I on kaže cilj je da se obezbedi, citat, trajna stabilizacija Zapadnog Balkana i naglašava, izabravši me za predsednika Republike, Francuzi su izabrali Evropu, jaču Evropu okrenutu budućnosti i moje uverenje je da ta Evropa neće biti potpuna bez Zapadnog Balkana, posebno Srbije. Dakle, on je tu jasno istakao da on vidi Zapadni Balkan u Evropi, da je spreman da pomogne taj proces ubrzane evrointegracije i da posebno insistira na ulozi koju Srbija ima u tom procesu i ulozi Srbije i mesto Srbije na Zapadnom Balkanu kao te vodeće zemlje. Takođe, on je već tada bio svestan da postoji problem u
tom procesu, da je proces eurointegracije u zastoju, da stagnira i takođe apsolutno postojanje evroskepticizma u tom trenutku u Francuskoj. Mislim da se često u našoj javnosti pominje 2017. da je bila ta predsednička debata svih kandidata i da nijedan kandidat u stvari nije bio za ulazak zemalja Zapadnog Balkana u Evropsku uniju u tom trenutku. To upravo puno govori. U ovom kontekstu treba reći da od 2017. Francuska se posebno angažuje i u dijalogu Beograda i Prištine, želi da taj dijalog se dodatno ubrza. Međutim, 2017. godine je došlo i do teških odnosa između, recimo, Francuske i Srbije u kontekstu hapšenja, odnosno odbijanja Francuske da izruči Haradinaja, koji je optužen za ratne zločine, i tadašnji, recimo, ambasador Ristić je povučen na konsultaciju u Beograd, i to je možda jedna od, da kažemo, najvećih problema u francusko-srpskim odnosima u tom periodu. Drugi problem je bio 2018. godine prilikom onog čuvenog 11. novembra, kada je srpski predsednik bio u nekom poslednjem redu tokom ceremonije. To su možda naj, da kažemo, trenuci kada se činilo da francusko-srpski odnosi se neće razvijati i neće se napredovati u onom pravcu u kome oni ipak danas napreduju. E sada, ono što je veoma bitno jeste, dakle, da ipak taj Pariski forum, dakle, ta komemoracija povodom kraja Prvog svetskog rata 11. novembra, u stvari bio i prvi Pariski forum, gde je Makron želeo da se pozicionira kao lider Evrope, kao jedan od lidera sveta, svetskih lidera, i u tom kontekstu je i ta ceremonija bila kreirana, ne kao ceremonija koja je bila, da kažemo, jasno posvećena istorijskom trenutku, već kao ceremonija koja komunicira sa aktuelnim trenutkom, ka budućim trenutkom, i koja negde Makrona postavlja u taj centar međunarodnih odnosa. I takođe u 2018. godine u aprila meseca, kada dolazi do samita u Berlinu, tu je Emmanuel Macron zajedno sa nemačkom kancelarkom okupio lidere Zapadnog Balkana i u kontekstu toga je na sajtu Francuske u isto vreme kada se taj događaj održavao, na sajtu Francuske ambasade u Makedoniji, danas u Severnoj Makedoniji, je u stvari se pojavila strategija Francuske za Zapadni Balkan. Ovde vidimo taj dokument koji je dostupan na sajtu Francuskog ministarstva spoljnih poslova, i ova strategija je sa jedne strane izazvala veliko interesovanje u regionu i postavilo se pitanje u kojoj meri će se ona pratiti, u kojoj meri će ona zaista zaživeti, i evo, nakon 3 godine možemo reći da ova strategija se prati od strane francuske diplomatije, da se pojedini njeni delovi uspešno implementiraju i sprovode. Vidjet ćemo kakvi će biti dometi, ali definitivno jeste jedan dokument i veoma je važna u kontekstu što, dakle, prvi put u jednom dužem periodu od početka 21. veka Francuska stvara jedan strateški dokument, zvanični dokument, koji posmatra region Zapadnog Balkana, dakle, do ovog trenutka, a posebno ako imamo u obzir ovu Olandovu administraciju, to u stvari nije bilo prisutno u francuskoj spoljnoj politici. E sada, šta je cilj strategije? Kao cilj strategije jeste da ona trajno stabilizuje, dakle, da se region Zapadnog Balkana trajno stabilizuje, da se kroz implementaciju ove francuske strategije pruže odgovori za različite vrste ekonomskih, političkih i bezbednostnih pitanja, i da se prepoznaju ti strani uticaji, da se oni naravno neutrališu i suzbiju, jer se smatra da drugi strani uticaji na ovom prostoru, prostoru regiona, u stvari zaustavljaju tu trasu regiona ka Evropi, ka Evropskoj uniji i u tim procesima.
Takođe, na ovom samitu je bilo zaključaka da su zemlje regiona napredovale, ali da postoje problemi sa vladavinom prava u regionu Zapadnog Balkana, i to je nešto sa čime se i dalje suočavam i što takođe prati mandat Emanuela Makrona kada govori o Zapadnom Balkanu. On lično jeste to pominjao i 2019. prilikom posete Beogradu, ali i brojni drugi francuski zvaničnici. Takođe, prepoznato je da region ima problem trgovine oružjem, ljudima, drogom, dakle, određeni problemi kriminala i, naravno, korupcije. Veoma je bitno istaći da strategija najavljuje nastavak tehničke saradnje u borbi protiv ovih problema koje sam rekla, ali i u kontekstu finansijskog i privrednog kriminala, ali i recimo kriminala koji podrazumeva trgovinu kulturnim dobrima ili recimo nekim zaštićenim životinskim i biljnim vrstama. Dakle, jedan širok dijapazon svih onih oblasti između Francuske i zemalja Zapadnog Balkana je obuhvaćen ovom strategijom. I takođe, naravno, veoma bitna kroz kontekst ove bezbednosti jeste i borba protiv terorizma. Kada, dakle, govorimo o strategiji, ja sam ovde posebno izdvojila dve komponente strategije koje su te glavne komponente Makronovog interesovanja za područje Zapadnog Balkana. Jedna je bezbednost, druga je ekonomija. Kada govorimo o ekonomiji, deo toga sam već pomenula, tu pre svega borbu protiv terorizma, radikalizma, tih sadržaja na internetu koji su zabranjeni, i strategija u stvari čak obuhvata jačanje bilateralne saradnje kroz uspostavljanje stalnih obaveštajnih jedinica. Takođe, tu je i problem krijumčarenja lakog naoružanja, i tu su i čitav niz manifestacija i radnih grupa koje bi upravo imale za cilj te političko-strateške bezbednostne dijaloge, razmene mišljenja i, naravno, saradnje. Takođe, tu je i jedan razvoj, snažan razvoj vojne saradnje sa svim državama regiona. Kada govorimo o ekonomiji, tu je neprikosnoveno i veoma važno prisustvo Francuske agencije za razvoj AFD. Ova strategija predviđa u stvari da se otvori kancelarija AFD-a na Balkanu, i ona je otvorena u Beogradu za, dakle, ceo region Zapadnog Balkana, i njen ključni cilj jeste da omogući tranziciju regiona ka održivom razvoju. Tu je energetska, ekološka tranzicija, zatim tu je svakako ono što je veoma bitno za države Zapadnog Balkana, francuska ekspertiza, dakle, iskustvo Francuske u tim oblastima. Takođe, treba istaći da ovaj finansijski upliv Francuske agencije za razvoj podrazumeva i komponentu učešća stranog kapitala, ne samo francuskog, već recimo, kao što vidimo ovde na primjeru, prvom i nemačkog kapitala, što je svakako dobro, i vidimo da se kroz region i dalje, kao i u doba Holanda, prepliće ta francusko-nemačka saradnja, ali je ovde ona konkretizovana u domenu, dakle, finansija i više, i dakle, vidimo da Francuska nije ta koja, kao za vreme Holanda, prati samo politiku prema Zapadnom Balkanu, već i je Francuska ta koja negde određuje koordinate te politike prema Zapadnom Balkanu i za evropske partnere, odnosno za Nemačku. Krajem 2019. godine Emanuel Makron je predložio u jeseni tu novu metodologiju. Tu je sada bilo, da kažemo, jedan period kada su se zemlje Zapadnog Balkana izuzetno razočarale i kada su pomislile i shvatile da to znači u stvari jedno usložnjavanje čitavog procesa integracija i da to znači u stvari i možda na kraju taj moment kada
se zemlje Zapadnog Balkana i neće pridružiti Evropskoj uniji. Takođe znamo da je Francuska bila tada protiv otvaranja predpristupnih pregovora o pristupanju sa Tiranom i Skopljem i tada je u stvari sazrela ta ideja Emanuela Makrona da se s jedne strane organizuje reforma Evropske unije, sa druge strane da se promeni metodologija i da se ta evrointegracija Balkana odvija u stvari paralelno kroz dva procesa, proces reforme Evropske unije i proces integracija. Francuska je pokušala da objasni da ovo u stvari nije bio jedan negativan odgovor, da to nije bilo eksplicitno ne za region i za države regiona da uđu u Evropsku uniju, već da ali ili da ako, i ta nova metodologija od strane Francuske ocenjena kao reverzibilna, odnosno da je dala mogućnost zemljama Zapadnog Balkana, zemlji kandidatu, da napreduje ili nadzaduje ukoliko ne ispunjava tražene standarde u okviru poglavlja, odnosno u okviru sada klastera. I ono što je veoma bitno jeste da ova strategija nije u koliziji sa, ova nova metodologija nije u koliziji sa strategijom koju sam pomenula 2019. Dakle, ona i dalje sadrži njene elemente. E, sada dolazimo do 2022. odnosno januara 2022. godine i francuskog predsedavanja Savetom Evropske unije. Francuska, dakle, 2022. proklamuje jednu suvereniju Evropu, Evropu koja ima moć, koja se razvija, Evropu koja nastoji da se otvori i diskusija o Evropskom savezništvu, saradnji, budućnosti mladima. Imali smo konferenciju o budućnosti Evrope baš 9. maja. Pre toga je bilo, naravno, čitav niz manifestacija, ali ono što ovde u ovom kontekstu kakav je odnos Makrona prema Zapadnoj Evropi jeste veoma bitno, da on stavlja Zapadni Balkan među prioritete ovog francuskog predsedavanja, odnosno i Zapadni Balkan je već u fokusu, proklamovan krajem 2021. godine, i ono što je bitno jeste da će 23. juna ove godine biti organizovana i ta konferencija o budućnosti, konferencija o Zapadnom Balkanu, naravno to će biti konferencija o budućnosti tih eurointegrativnih procesa na Zapadnom Balkanu, i veoma je bitno da i pored onih realnih problema koje postoje u Evropskoj uniji, svakako koji su negde otkriveni i naglašeni, posebno u periodu od 2020. godine kada je došlo do pandemije COVID-19 i koji su naravno i uvećani i koji izazivaju jednu ekonomsku krizu u zemljama Unije pa i u samoj Francuskoj, veoma je bitno da Zapadni Balkan i dalje figurira kao jedan od tih tačaka koje su važne i bitne Francuskoj i Makronovoj administraciji, pored onih pitanja kao što su klimatska promena, tranzicija ekološka, zatim izvori nove obnovljive energije, zatim tu su neke nove ideje kako treba da izgleda Evropska unija, kako ići ka suvereniju Evropi, i naravno kako videti Evropu, koje su to vrednosti, evropske vrednosti koje treba potencirati, da se tu negde prepoznaje i Zapadni Balkan. U tom kontekstu mi smo imali prilike da čujemo i da vidimo u prethodnom periodu, u bliskoj ove prošlosti pre par dana, i izjave Emanuela Makrona o toj evropskoj političkoj zajednici, evropskoj geopolitičkoj zajednici, nastojanja, dakle, da i ona bude jedna od tih komponenti koje će pomoći evrointegracije regiona. Tu se sad dovodi u pitanje da li Emmanuel Macron u stvari želi da to bude zamena ili želi da to budu paralelni procesi. Mislim da će to biti očiglednije sada 23. juna, nakon 23. juna, ali za sada, onako kako se može razumeti i tumačiti, jeste da bi evropska politička zajednica ili
ili geopolitička zajednica u stvari trebala da omogući da države regiona brže koriste benefite Evropske unije i sa druge strane da Evropska unija zaštiti svoja interesna područja. Dakle, to nije proces koji je odvojen, nije čekaonica, već je prosto to jedna ideja koja bi omogućila konkretnu vidljivost Evropske unije u državama Zapadnog Balkana i konkretnu dobit i benefit koji bi države uspele da dobiju tim kroz te otvaranje klastera i kroz, dakle, Evropsku geopolitičku uniju. Takođe, treba istaći da, malo pre sam govorila o tim ekonomskim pokazateljima i o, u stvari, Francuskoj agenciji za razvoj, treba istaći da se stalno govori o tom napretku zemalja Zapadnog Balkana od 2000. godine, ali da ipak taj proces teče usporeno i sporo i od strane država Zapadnog Balkana se većinom i ta Makronova administracija možda ne razlikuje toliko ukoliko nisu upoznati sa ovim činjenicama, kao što je strategija za Zapadni Balkan, kao što je unošenje Zapadnog Balkana u fokus francuskog predsedavanja. Dakle, to su zvanična dokumenta i zvanične politike koje se sprovode. Često se to anticipira kao da Francuska ne želi region u Evropskoj uniji, ali ono što mislim da je negde prisutno i da se vidi jeste to francusko ekonomsko interesovanje i prisustvo u regionu Zapadnog Balkana i da je ono posebno uočljivo u periodu ove Makronove administracije od 2017. godine. I mi smo imali prethodno 2010. dakle, Francusko-Srpsku privrednu komoru koja je takođe igrala važnu ulogu u promovisanju rasta, razvoja, saradnje između francuskih i u ovom slučaju srpskih organizacija, odnosno firmi. Međutim, sad imamo i 2017. udruženje francusko-crnogorskih preduzeća koje je takođe veoma aktivno. Dakle, želim reći da je Francuska kroz osnivanje ovakvih udruženja i postojanje ovakvih udruženja veoma prisutna u čitavom regionu. Takođe, ono što se negde od 2017. godine može primetiti jeste da francuski zvaničnici, ministri, zatim razni savetnici, saradnici dolaze u zemlje Zapadnog Balkana, posećuju ih, da se ti zvanični sastanci u stvari završavaju određenim dogovorima koji imaju konkretna rešenja i takođe tu su i posete parlamentarnih delegacija koje su učestale, što sve omogućava da u nekoj bliskoj budućnosti vidimo i taj rast i razvoj ekonomskih, ali i političkih odnosa. Takođe, veoma važna i raširena komponenta francuske politike na Zapadnom Balkanu u periodu od 2012. do 2022. a posebno u ovom periodu Makronovog prvog mandata jeste kulturna diplomatija. Ona se sprovodi kroz aktivnosti ambasada, kroz aktivnosti francuskih instituta, odnosno njegovih ogranaka. Primetno je da, recimo, francuski instituti više nisu smešteni samo u glavnim gradovima država na Zapadnom Balkanu, već se osnivaju i u drugim centrima, u drugim gradovima u okviru jednih država, što znači da Francuska sada želi da deluje i u unutrašnjosti tih država, odnosno u ovom kontekstu država Zapadnog Balkana, da je posebna komponenta na kojoj se insistira francuski jezik, učenje francuskog jezika, da su tu brojne stipendije i naravno otvaraju se francuske škole. Ovde vidimo jednu fotografiju sa manifestacijom u francuskoj školi u Tirani. To je jedna od
da kažemo, zadnjih škola u nizu koje je Francuska otvorila u državama Zapadnog Balkana, za razliku od nje, recimo, u Srbiji postoji ta škola jedan značajan niz godina još nakon Drugog svetskog rata. Takođe, veoma je važne komponente jesu Francuska alijansa, njene aktivnosti. Interesantno je da su te aktivnosti, recimo, prisutnije u Makedoniji, na primer, posebno u aktivnosti Francuske alijanse, nego što su negde vidljivije ovde u Srbiji, gde postoji snažna prisustvo Francuskog instituta koji kroz brojne manifestacije, koje nisu samo učenje jezika, već i tribine, promocije, organizovanje naučnih konferencija ili pak debata, je veoma vidljiv i prisutan, i ne samo u Beogradu, znamo da postoji u Novom Sadu, u Nišu, recimo u Srbiji, u Bosni i Hercegovini Francuski institut postoji u Sarajevu, u Banja Luci, u Mostaru. Dakle, razvija se ta mreža i veoma je bitna frankofonija, odnosno oslanjanje na frankofoniju kao aktera kulturne diplomatije i naravno oslanjanje na lokalne aktere. I kada govorimo o francuskoj kulturnoj diplomatiji na Zapadnom Balkanu u 21. veku, a posebno u ovom periodu Makrona, Makronove vladavine, možemo konstatovati da ona pod jedan ima snažno nasleđe prošlosti kao komponentu, kao mehanizam, koristi taj mehanizam kulture sećanja u tim aktivnostima. Insistira se, recimo, na francusko-srpskom prijateljstvu, na francuskom prijateljstvu prisustvu na Balkanu. Tu posebno treba imati u vidu, recimo, Makedoniju, gde se u Bitolju otvara jedan na francuskom vojnom groblju mauzolej 2017. godine. Dakle, treba istaći da ona unosi u sebe i tu snažnu aktuelnu komponentu. To su ove komponente iz strategije koje sam malo pregovorila i ova komponenta u skladu sa prioritetima francuskog predsedavanja, što je sada aktuelno, ali i to ta komponenta koja se odnosi na evrointegracije. Takođe, karakteristika francuske diplomatije, kulturne diplomatije, jeste i oslanjanje na tradicionalne aktere. To su bivši francuski đaci, ustanove sa kojima već postoji duga saradnja. Ja mogu da kažem da Institut za političke studije gde ja radim već 5 godina organizuje i sprovodi nekoliko već sada projekata naučne saradnje između Francuske i Srbije. Sada su to i projekti koji obuhvataju i naučne ustanove, naučne i obrazovne ustanove u Makedoniji i Crnoj Gori zajedno sa nama u okviru jednog projekta koji se bavi osnaživanjem i perspektivama visokog obrazovanja na Zapadnom Balkanu. I takođe, kada se posmatra položaj Francuskog instituta prema drugim institutima i kulturnim centrima, može se primetiti jedna prepoznatljivost koja duguje ne samo značaj kvalitetu tih programa, već jednoj tradiciji, generacijskoj povezanosti i prepoznatljivost u smislu elitizma koje poznavanje francuske kulture, francuske istorije, civilizacije sobom nosi, i to je zaista jedna dobra komponenta za dalje prisustvo Francuske na Zapadnom Balkanu i za dalju njenu promociju, što verujem da će biti u stvari i u okviru, da kažemo, drugog mandata francuskog predsednika Emanuela Makrona. Hvala na pažnji.